To, že se pravidelně setkáváme na... Ovaj protokol je jako važan kako za češku, tako i za crnogorsku stranu, zato što se u okviru ove komisije češko-crnogorske koja se bavi pitanjima ekonomske i industrijske saradnje trudimo da zajedničkim naporima sarađujemo na projektima u različitim oblastima od obostranog interesa i naravno trudimo se da u kontinuitetu i u različitim intervalima što više osnažimo tu našu saradnju kroz različite projekte. Ovo je jako važno zato što se ova komisija sastaje upravo na sajmu, zato što je to dokaz da su institucije Češke Republike tu za firme, za kompanije Češke koje su zainteresovane za eksport u Crnoj Gori. Mislimo da je to vrlo značajno za njih jer na taj način možemo da saslušamo njihove želje, a i mi kao institucije možemo da dobijemo informacije i da im pomognemo u tome, posebno kada je riječ o ekologiji, o ekološkim rješenjima, kao i o proizvodnji hrane koja je također zastupljena na ovom sajmu. Mislimo da Češka Republika i njene firme imaju puno toga da ponude. Sastajanje ovakve komisije, to je zasjedanje, je uvijek dobar način da se zajedničkim naporima sagledaju budući projekti i buduća saradnja. S obzirom na to da se to dešava upravo ovdje na sajmu, mogu slobodno reći da je to od velike važnosti kako za nas, tako kao predstavnike institucija vladinih, tako i za predstavnike firmi. Da to daje još veću važnost ovom ovako značajnom eventu. Kao vi ste sama rekla, ste na dobrom putu. Imate našu punu podršku. To je u interesu Crne Gore, ali je i u interesu Češke Republike da Crna Gora ulazi u Evropsku uniju čim pre. I mi podržavamo Crnu Goru i ostale države Zapadnog Balkana u procesu eurointegracija. Podržavamo je na političkom nivou, ali i na različitim tehničkim, ali praktičkim nivoima. I postoji duga vrstva saradnje i s Crnom Gorom i s drugima državama Zapadnog Balkana u ovom okviru. Svaki od ovakvih sporazuma je od velikog značaja, posebno sa državama iz Europske unije kao što je Češka Republika. Ovakvi sporazumi omogućavaju dalje produbljivanje, dalje saradnje između država i na ekonomskom i na političkom nivou. Vidjeli smo da je danas otvoren i štand koji ovako vrlo lijepo izgleda, tu je gospođa ambasadorka Češke i vjerujemo da ćemo u narednom periodu produbiti našu saradnju i omogućiti dalje, ja bih rekao najvažnije ekonomsku saradnju između ove dvije države, jer politička podrška Češke Republike Crnoj Gori već postoji i ona je očigledna. Pa svakako, kao što se često ponavlja, mi smo lideri u tom procesu. Već je najveći dio poglavlja i otvoren. Očekujemo u sljedećih par godina da postanemo nova članica Europske unije. Kao što znate, očekuje se vrlo brzo i pristupanje NATO paktu, tako da što se tiče spoljne politike, Crna Gora zaista predstavlja jedan pozitivan primjer i mislim da
čitava državna uprava i ministarstva i svi smo zajedno na tom poslu da Crnu Goru što prije uvedemo u Europsku uniju. Sjajno.